Reprezentacija Srbije u mini fudbalu 20. maja putuje na svetsko prvenstvo koje se igra u Bakuu. Direktne prenose svih utakmica našeg tima moći ćete da pratite samo na RTS-u. Naša reprezentacija odlazi u Baku kao aktuelni šampion Evrope iz Sarajeva prošle godine. Biće to treće svetsko prvenstvo za Srbiju, a selektor Nebojša Desnica na put vodi 17 fudbalera. U našem timu ne beže od uloge favorita. 10-15 godina mi igramo zajedno, što na turnirima na nivou cijele Srbije, što u inostranstvu. I to je definitivno tim, jedan veliki tim sastavljen od dobrih individualaca koji su isto se usmjerili da sve daju za jedan uspeh reprezentacije i mislim da je to najveća uzdanica. Ne jedan individualac, nego definitivno tim. Srbiju će kao kapiten predvoditi čuveni Veselin Guberinić, a okosnicu tima činiće i prekaljeni igrači Tomčić, Čičić, Bosnić, Novaković, kao i Novajlije, Davor Popović i Žarko Matić. Glavni adut je naša borbenost i naše slaganje na terenu i mogu reći slobodno naše iskustvo da imamo dosta igrača koji igraju ovaj fudbal već dugo, koji se poznaju i sad smo uz neke mlađe igrače malo napravili, što kažem, mladost iskustvo i mislim da će to biti glavni adut za odlazak što dalje. Na svetskom prvenstvu u Azerbejdžanu nastupit će 32 reprezentacije sa 5 kontinenata. Srbija se nalazi u grupi H sa reprezentacijama Španije, Gane i Izraela. Titulu svetskog prvaka brane Rumuni i oni će biti prvi favoriti za svetski tron. I igraju taj neki sistem sa golmanom što je jako teško da se brani i to su uvežbali, doveli do nekog maksimuma, tako da su oni sigurno broj 1 favoriti, bez obzira što smo mi osvojili evropsko, ali mi ćemo sigurno protiv njih igrati naš najbolji fudbal. Tako da uz njih su sigurno tu i Česi, i Mađari i ajde da kažem, Meksiko. Srbija će na premijeri u prvom kolu igrati sa Izraelom 22. maja. U drugom kolu 2 dana kasnije Srbiju očekuje derbi sa Španijom, dok će 26. maja naš tim odmeriti snage sa Ganom. 2 najbolja tima iz svake grupe prolaze u osminu finala, a sve utakmice Srbije prenosit ćemo direktno na programima RTS-a.